U Univerzitetskom kliničkom centru otvoren je dvodnevni regionalni dermoskopski kurs. Poručeno je da je ovo prilika za razmjenu znanja i iskustva u oblasti dermatologije, ali i unapređenja znanja i vještina medicinskih stručnjaka. Kurs je u Banja Luku doveo istaknute stručnjake dermatovenerologe iz regiona i Evrope. Cilj je, zahvaljujući novim znanjima, na vrijeme otkriti opasne promjene. Bitno je da je to metoda koja može spasiti živote. Bitno je da Klinički centar Banja Luka ima odličan aparat i mi smo eto došli da podelimo znanje, da naučimo nešto novo. Od 2019. godine Klinika za kožne i polne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra ima najsavremeniji sistem digitalne dermoskopije, PhotoFinder. Imamo mogućnost da budemo domaćini kolegama dermatovenerolozima iz cijele Bosne i Hercegovine kao i iz regiona, kako bi od naših uvaženih profesora stekli novo znanje i nove iskustvo i nadogradili dosadašnje znanje. Cilj nam je da radimo edukaciju našeg kadra i želja nam je da ostvarimo da naš kadar se može obučavati u najvećim svjetskim centrima. Kursu su prisustvovali zdravstveni radnici iz cijele BiH, ali i zemalja regiona. U Bjeljinskoj bolnici Sveti Vračevi prvi put je izvedena laparoskopska sliv gastrektomija, odstranjenje 3/4 želuca. Riječ je o pacijentkinji koja se liči od gojaznosti. Najavljena je radionica koja će 30. i 31. marta okupiti više od 50 hirurga iz Srpske. Sve ide preko fonda, operacija je dobro protekla, ja se dobro osjećam i ne osjećam nikakve tegobe. Borba sa gojaznošću je danas postaje već globalni problem, mi se ozbiljno hvatamo u koštac s njom. Borba sa konkretnom pacijentkinjom, već godinu dana smo mi na poslu režimu ishrane, pripremamo se za ovaj dan za tu operaciju. Drago me da smo utorak napravili tu prvu sliv gastrektomiju, da je procedura protekla uredno i već danas pacijentkinja je kući oporavljena. Svakako to je tu rezultat naše saradnje i sa Švajcarskom, sa Winterthur klinikom kod Ciriha, gdje je doktor Todorović, doktor Dabić, gdje su više mjeseci boravili, gdje su uveli nove procedure, novo znanje iz Švajcarske donijeli u Republiku Srpsku.